Ja bih da u ime opštine Babušnica i turističke organizacije opštine Babušnica izrazim zadovoljstvo i zahvalnost organizatoru koji nas je pozvao da učestvujemo i damo doprinos u organizaciji turističkog outdoor festivala Jerma. Zadovoljstvo mi je što će se ove godine deo aktivnosti održati na teritoriji opštine Babušnica, gde će obuhvaćeni planina Ruj, Asenovo kale i Cedilka. Biće tu brojne aktivnosti organizovane kao što su turističke trke, biciklizam, planinarenje. Također bih htio da pomenem, kao što su i kolege govorile, da turizam ne poznaje granice i da smo se ovde okupili sa jednim ciljem da naše potencijale, kao što je kanjon reke Jerme, razvijamo u budućnosti, da svake godine sa što više aktivnosti pređujemo turizam na teritoriji našeg okruga.